Najbolji u privredi Tuzlanskog kantona Kristal Soli 2018 kao privredni događaj godine dodijelit će još jedno priznanje, specijalno priznanje za razvoj privrede koje ide u ruke Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine Sarajevo. Udruženje poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine osnovano je 2002. godine kao dobrovoljna, neprofitna i nezavisna organizacija poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine. Utemeljeno na principu dobrovoljnog članstva i na načelima slobode udruživanja, Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine štiti i zastupa prava i interese svojih članova radeći na stvaranju uslova za povoljnije poslovno okruženje. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine svojim aktivnostima promoviše stavove i mišljenja poslodavaca i jedini je priznat predstavnik poslodavaca u socijalnom dijalogu na nivou federacije. Udruženje poslodavaca danas predstavlja snažan i nezavisan glas poslodavaca s ukupno više od 1000 pojedinačnih i kolektivnih članova koje je prepoznato na nacionalnom, regionalnom i međunarodnom nivou. Konačni cilj Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine je ojačati svoje članice, ali i cijeli privredni sektor za konkurenciju koja ih čeka ulaskom Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Pozivamo predstavnicu Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine, gospođu Almu Jašarević i gospodina Mensura Alića da nam se pridruže na sceni kako bi nagrada bila uručena. Nagradu uručuje Mensur Alić, vlasnik mesne industrije Menprom Gornja Tuzla. Može naravno aplauz još jedan put. Poštovani predstavnici zakonodavne i izvršne vlasti, poštovani organizatori, članovi stručnog žirija, dame i gospodo. U ime Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine izražavam zahvalnost za nagradu koja nam je dodijeljena. Ponosni smo na ovu nagradu koja je rezultat uspješne saradnje Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine sa predstavnicima poslovnih subjekata i sa socijalnim partnerima u proteklom periodu. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine će i u budućnosti nastojati da aktivno i uspješno doprinosi unapređenju socijalnog dijaloga i unapređenju poslovnog okruženja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Hvala vam.